Zbog velikog interesovanja poslodavaca i nezaposlenih lica za učešće u programu Moja prva plata, definisani su novi rokovi po fazama realizacije programa. Prijavljivanje kandidata realizovat će se u periodu od 8. oktobra do 8. novembra, dok će se proces izbora kandidata od strane poslodavaca odvijati u periodu od 8. oktobra do 15. novembra. Najtraženiji kadrovi su ekonomisti, pravnici, lekari, stomatolozi, medicinske sestre, građevinski, mašinski inženjeri, ali i prodavci, administrativni službenici, mašinski tehničari, bravari, računovođe. Osnovni cilj uvođenja ovog programa jeste upravo ne samo da se pruži podrška privredi i privrednom razvoju, već i da se doprinese smanjenju nezaposlenosti mladih, koja je prilično izražena i zastupljena kod nas još uvek, uprkos značajnim rezultatima postignutim na polju smanjenja te nezaposlenosti. Ovaj program predviđa devetomesečno osposobljavanje mladih za rad na konkretnim poslovima, te se mi nadamo da će u toku tih 9 meseci zaista doći do prepoznavanja mladih i kompanije u kojima su i da će po isteku ovog perioda doći i do zaključivanja ugovora o radu između mladih i ovih kompanija. Ipak je to 10.000 mladih, toliko program ima u fokusu. Obezbeđena su sredstva vlade Srbije u iznosu 2 milijarde dinara koje treba da pokriju naknade ovima mladima, znači 20.000 dinara za nekoga ko ima završenu srednju školu i 24.000 dinara mesečno za nekoga ko ima visoko obrazovanje, uz odgovarajući i doprinose koji će takođe pokriti vlada Srbije. To je značajna pomoć i kompanijama i takođe mladim kandidatima koji treba na ovaj način da steknu svoja prva radna iskustva, pa ukoliko ne zaključe ugovore o radu sa kompanijama u kojima su, svakako će obogatiti svoj CV, svoju biografiju i negde će im biti lakše da dođu do posla kod nekog drugog poslodavca. Za potrebe prijave kompanija, oglašavanje pozicija i prijave kandidata osmišljen je jedinstven portal koji je omogućio privredi i mladima da ne moraju ništa da prijavljuju u papirnom obliku, već sve potrebno mogu da odrade elektronski na portalu. Što se tiče načina prijavljivanja kandidata, oni će isto kao i poslodavci proći taj put, odnosno najpre će se registrovati preko sajta e-uprave, potom će, pošto tamo obave registraciju, otvarati svoj profil na sajtu Moja prva plata. U taj profil uneće sve potrebne informacije o sebi. Prvo, one definisane javnim pozivom, a to je znači da će adekvatne dokaze da su mlađi od 30 godina, da su nezaposleni, da imaju završenu srednju školu ili da imaju visoko obrazovanje. Takođe, preko tih određenih podataka o njima, Nacionalna služba za zapošljavanje će proveriti da li su već bili u radnom odnosu, jer uslov je da kandidati budu nezaposleni. Ili, eventualno, ako su imali neko radno iskustvo, da je ono kraće od dužine trajanja ovog programa, znači manje od 9 meseci, i takođe da u poslednjih 6 meseci nisu bili u nekom radnom odnosu ili već nekoj saradnji sa poslodavcem kod kojeg konkurišu. Tako da će mladi, kreirajući ovaj profil, zapravo uneti sve te informacije o sebi i još dodatne reference i razne sertifikate iz možda nekih neformalnog vidova, različitih vidova neformalnog obrazovanja, a potom, pošto kreiraju svoj profil, oni će onda konkurisati za odgovarajuće pozicije kod poslodavaca za koje su zainteresovani. Konačna lista izabranih poslodavaca i kandidata sa brojem odobrenih izvršilaca za svakog poslodavca biće objavljeni na portalu mojaprvaplata.gov.rs najkasnije do 27. novembra. Nakon objave sledi zaključivanje ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavaca i izabranih kandidata od 28. novembra do 14. decembra.